Bez je danas ostao VD direktora vodovodnog preduzeća izvor Aleksandar Golenin, a na njegovo mjesto postavljena je Ruža Stojanović. Pozivajući se na procedure, Golenin tvrdi da je smjena nelegalna i da je nadzorni odbor najprije bio dužan da razmotri izvještaj o njegovom radu i završi konkurs za izbor direktora koji je raspisan još 18. septembra. Treba nekoga pomesti odavlje i da se završi taj posao i taj zadatak koji je dobio od nekoga. E pa nećemo će. Razumim da je neko pobjedio na izborima i nemam ništa protiv. Smirne. Bez razlike što sam vrlo uspješno radio u ovom periodu. Ali ne mogu da dozvolim da me na neko ovako brutalan, vulgaran način istjera odavde. Predsjednik nadzornog odbora Igor Ćurčić odgovara da je sjednica održana na zahtjev opštine koja je većinski vlasnik i da je sve po zakonu. Sviješta rad direktora nije potreban za razrješenje imenovanja novog direktora jer jednostavno većinski akcionar odlučuje ko će biti ovaj vršla zdužnosti direktora, ako ne. Ćurčić je objasnio da je na današnjoj sjednici poništen konkurs za izbor direktora zbog promjene opštinske vlasti. Golenin, koji je predsjednik opštinskog odbora PDP-a, kaže da se nova vlast ponaša osvetnički i da vrši pritisak na odbornike te partije. I ova vlast i ovaj aktuelni načinik je već su iskopali rogove i podijelili su oružje svojim pristalicama. Znači oni koji nisu bili za njih trebaju da budu u predmet ostrela. Nećemo dozvoliti im dozvoliti ovo priliku im poručujem. Borit ćemo se Goleanin tvrdi da je za kratko vrijeme uspio da konsoliduje preduzeće i poveže radni staž zaposlenima, a ističe da u Fočini na najvećim vrućinama nije bilo nestašice vode. Svom nasljedniku neće predati pečat dok, kako kaže, nadzorni odbor ne bude zasjedao onako kako statut nalaže.